U višem javnom tužilaštvu u Zaječaru završeno je saslušanje dva nova svedoka u istrazi ubistva Danke Ilić iz Bora, koji su, kako se sumnja, usmrtili radnici borskog vodovoda Dejan Dragijević i Srđan Janković. Saslušani su Goran Pavić, direktor vodovoda, koji je dao ostavku nakon hapšenja Dragijevića i Jankovića. Saslušan je i jedan prijatelj Jankovića, od koga je osumnjičeni često pozajmljivao automobil. Bivši direktor je, navodi Kurir, dao izjavu o putnim nalozima za 26. marta, odnosno na dan kada je Danka nestala i sve podatke o tome kada su uhapšeni otišli na intervenciju, kada su se vratili, kojih je video šta su pričali. Ispitan je i o njihovom kretanju do hapšenja 4. aprila. Drugi svedok, Jankovićev prijatelj, objašnjavao je o svojim kontaktima i pozajmljivanju automobila osumnjičenom. Nedavno je u tužilaštvo stiglo neuropsihijatrijsko veštačenje osumnjičenih u kom stoji da su osumnjičeni bili uračunljivi u trenutku ubistva. Iz ovog tužilaštva za Tanjug su ranije rekli da je završen deo DNK veštačenja uzoraka uzetih sa iz automobila kojim su upravljali osumnjičeni, kao i da na njima nije pronađen DNK devojčice. Pored dvojce radnika, vodovoda, u pritvoru je i Dejan otac Radoslav Dragijević, koji se sumnjiči da je pomogao svom sinu da premesti telo devojčice. Među osumnjenima za pomaganje bio je i Dejanov brat Dalibor, koji je preminuo 7. aprila u prostorijama policijske uprave u Boru tokom zadržavanja.